Poštovani gledaoci, dobar dan, 16 časova i 30 minuta, a vi gledate vijesti Herceg televizije. Iz današnjih vijesti izdvajamo. Dodik, muslimani u Bosni i Hercegovini pokušavaju da iskoriste ukrajinsku krizu za svoje ciljeve. Sjećanje na 12 banjalučkih beba, služan parastos i položeni vijenci, centralno obilježavanje krsne slave Narodnog demokratskog pokreta Svetog Kirila i Metodija. Milinković najavio projekte za novi izgled Gacka, uplaćeno preko 3 miliona konvertibilnih maraka starih dugovanja. Obilježavanje dana slovenske pismenosti, pretežno sunčano vrijeme. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je danas da su ministar odbrane Sifet Podžić i načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine Senad Mašović prisustvovali sastanku ministra odbrane Sjedinjenih Američkih Država Lojda Ostina sa ukrajinskim zvaničnicima, a bez odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dodik je rekao da to pitanje nije bilo na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, te da je on o tome obaviješten iz medija. Muslimanski nacionalizam je otišao do te mjere da pokušava da iskoristi sada ovu ukrajinsku krizu kako bi reafirmisao ili afirmisao svoje cilje. Pa smo to mogli da čujemo kako navodno eto, prijem Ujedinjene nacije je bio neki važan događaj. Ujedinjene nacije su Bosna primljena zato što je to htjela Amerika i zemlja je moćna toga vremena, Britanija i neke druge Evropske unije. A to su samo zato što su oni brzo priznali Bosnu i Hercegovinu. Ta Bosna i Hercegovina vrijeme je da počne proglašava da je propala i da treba zatvoriti radnju i pokušati napraviti nešto što može održati. Podržati se kao mirno, Republika Srpska u tom pogledu apsolutno može da nastavi sama. Nama je veliko oko Bosne i Hercegovine. Mi se nismo borili za Bosnu i Hercegovinu, mi smo se borili protiv nje. Borimo se i danas protiv Bosne i Hercegovine koji već je muslimani. Prihvatamo Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, ali to nije dovoljno, očigledno. A u toku rata mi smo proglasili nezavisnu državu i smatrali smo da trebamo da budemo samostalni. To je bio naš cilj. Ni mi nismo dobili ono što smo tražili, ali to nikako nije moglo da dobije ni muslimani. Kod spomenika 12 beba na novom groblju u Banja Luci, danas je služen parastos i položeni su vijenci povodom 30 godina od njihove smrti u Univerzitetskom kliničkom centru uslijed nedostatka kiseonika, koji nije mogao da bude dopremljen zbog ratnih dejstava. Parastos su služili sveštenici Banja Lučke eparhije. Nakon parastosa položeno je cvijeće na spomen obilježje život pored zgrade Pošte Srpske, gdje su prisustvovali i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Obilježavanje organizuje Republička organizacija porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila. Danas je u Trebinju obilježena centralna manifestacija krsne slave Svetog Kirila i Metodija, slave Narodnog demokratskog pokreta. Ovom prilikom zajedno sa svojim koalicionim partnerima, ali i okupljenim oko ove stranke, upriličeno je paljenje svijeće i lomljenje slavskog kolača. Povodom obilježavanja krsne slave Sveti Kirilo i Metodije, slave Narodnog demokratskog pokreta, danas je upriličena svečana ceremonija paljenja slavske svijeće kao i lomljenja slavskog kolača. Danas je prisustvovalo obilježavanju krsne slave Narodnog demokratskog pokreta Svetog Kirila i Metodija. Danas je okupio veliki broj članova i simpatizera naše stranke. Danas smo se ovdje okupili da obilježimo ovaj centralni skup. Imali smo čast da je ove godine upriličena manifestacija, odnosno centralni skup obilježavanja slave naše stranke baš u Trebinju, i tom prilikom je danas došao ovdje i naš predsjednik gospodin Dragan Čavić. Pa evo, na ovaj svečan dan, naravno i lijep dan, krsna slava Narodnog demokratskog pokreta Sveti Kirilo i Metodije je uvijek prilika da se okupimo i razgovaramo i praktikujemo da svake godine u drugom opštinskom ili gradskom odboru bude održano centralno obilježavanje stranke, a pojedinačno odbori u cijeloj Republici obilježavaju današnju krsnu slavu stranke. Prije same svečane ceremonije, pristalice okupljene oko ove političke stranke upriličile su i radni sastanak, te raspravljali o važnim pitanjima vezanim za ovu stranku, ali i pitanje predstojećih opštih izbora. Prije samog obilježavanja slave imali smo sjednicu regionalnog odbora na kojoj je izglasan i novi izborni
štab, stranka ulazi u izbornu godinu spremna u izbornoj jedinici 9, kako u izbornoj jedinici 9 tako i u Trebinju, očekujemo naravno jedan dobar izborni rezultat. Naravno, bila je prilika da održimo sjednicu regionalnog odbora. Mi na ove izbore ulazimo u okviru koalicije s kojom se nalazimo u vlasti. Danas smo ovdje utvrdili sastav izbornog štaba, utvrdili osnovne principe po opštinskim i gradskim odborima i način rada u sljedećim mjesecima. Ja sam dao informaciju regionalnom odboru o aktivnostima koje vršimo u pripremi izbornog procesa. Ovdje u izbornoj jedinici 9 očekujemo da ćemo napraviti rezultat koji je primjeren našim mogućnostima, a to znači i dobar i solidan. I u narednim danima, naravno, u okviru koalicije utvrđivat ćemo i sve ostale elemente zajedničkog koalicijalnog djelovanja. Iz Narodnog demokratskog pokreta poručuju da oni, ali i svi drugi članovi koalicije, uveliko rade na aktivnostima oko izbora, te vjeruju da će na sljedećim izborima zajedno sa koalicijonim partnerima napraviti dobar izborni rezultat. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA uhapsili su danas Dragana Šojića, šefa službe za zajedničke poslove institucija Bosne i Hercegovine. Šojić je uhapšen po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, a zbog sumnje za zloupotrebu položaja. Prema nezvaničnim informacijama provjeravaju se navodi da je zloupotrebljavao svoju poziciju te lažirao službene putne naloge za privatna putovanja po Bosni i Hercegovini, ali i Srbiji, gdje ima mjesto prebivališta. Sumnja se da je zloupotrebom položaja oštetio budžet Bosne i Hercegovine za 100.000 maraka. U cilju očuvanja uspomena na sve umrle borce sa područja grada Trebinja, ali i cijele Republike Srpske, osnovano je prvo udruženje porodica umrlih boraca Vojske Republike Srpske u našem gradu. Predsjednica udruženja Olga Rajković tim povodom istakla je šta je glavni razlog osnivanja kao i šta su ciljevi ovog udruženja. U Trebinju je osnovano prvo udruženje porodica umrlih boraca Vojske Republike Srpske kako bi sačuvali uspomene na sve umrle borce sa područja ovog grada, ali i cijele Republike Srpske. Predsjednica udruženja Olga Rajković istakla je da je glavni razlog osnivanja taj što su umrli borci zaboravljeni. Dodala je da kada je osnovana boračka organizacija Republike Srpske, tada nije ni bilo umrlih, a sada 3 decenije od rata, taj broj je porastao i udruženje sada broji više od 2000 članova. Mi kao porodica umrlih boraca se osjećamo ostavljeno, izdato i mislimo da pripadamo boračkoj organizaciji. Smatramo da treba da se napravi sada ispravka, da je vrijeme od tog došlo, da se prije svega nikad ne zaborave umrli borci, jer oni su iznijeli čitav rat, oboljeli i umrli. Znači, za vrijeme rata 4 godine bili smo bez njih i gojili svoju djecu. Poslije tog su se razboljeli i umrli, znači stalno smo sami. Ovo je jako bolna tema za nas. Istina je da naša opština, prije 3-4 godine išli smo da tražimo pomoć, da im skrenemo pažnju i da su nam pomogli i da su nas razumili, ali to je sve na lokalnom nivou. Mi želimo da to bude na nivou Republike Srpske, da uđemo u zakone boračke organizacije i u zakone Republike Srpske, da imamo prava, a to je da se njihove porodice budu i njihova djeca da ne budu ostavljeni na milost i nemilost, da imaju stipendije, da imaju prednost pri zapošljavanju, kada rješavaju stambene pitanja, oboljeli ljudi da imaju pravo na liječenje, da imaju prednosti, da na kraju krajeva da se materijalno te porodice pomažu. Zašto invalidi koji su u ratu postali imaju neke dodatke, a porodice umrlih boraca nemaju ništa. Na kraju, vrlo nam je bitno, imamo za cilj, znači da se računa i na spomenik umrlim borcima, da se napravi u ovom gradu sa imenima tih koji su, znači sve što su imali dali, pa i gole živote.
Rajkovićeva je naglasila da bi im puno značila pomoć Boračke organizacije Republike Srpske, lokalne zajednice koja im je već pružila podršku, ali i pomoć na nivou Republike Srpske. U Trebinju se sutra održava sjednica Skupštine grada, a pred odbornicima će se na 12. zasjedanju gradskog parlamenta naći 29 tačaka dnevnog reda. Izvještaj o izvršenju budžeta grada Trebinja i korištenju budžetske rezerve od 1. januara do 31. decembra prošle godine, te izvještaj o stanju duga i izdatim garancijama grada Trebinja na dan 31. decembar 2021. godine naći će se pred odbornicima na sutrašnjem 12. zasjedanju gradskog parlamenta. Među 29 tačaka dnevnog reda su i prijedlozi zaključaka o davanju saglasnosti gradonačelniku Mirku Ćuriću da zaključi sporazum sa javnim preduzećem Putevi Republike Srpske za nastavak izgradnje zapadne obilaznice i izgradnju obilaznice Aleksina Međa, Petrina, Podgljivlje. Pojedinačni izvještaj radu i rezultatima finansijskog poslovanja javnih ustanova i preduzeća čiji je osnivač grad Trebinje u 2021. godini, informacije o poslovanju privrede grada u prošloj godini, realizaciji strategije razvoja turizma grada Trebinja 2020. do 2030. godine, te provedenim aktivnostima iz strategije razvoja socijalne zaštite 2018. do 2023. godine. Razmatraće se i izvještaj o realizaciji utroška novčanih sredstava prikupljenih na osnovu prihoda od posebnih vodnih naknada, realizacije programa zajedničke komunalne potrošnje i programa održavanja lokalnih i nekategorisanih puteva i gradskih ulica u prošloj godini, kao i ostvareni programi u okviru manifestacije Trebinjsko kulturno ljeto. Sjednica će početi odborničkim pitanjima, a posljednja tačka je izbor i imenovanje. Skupštinsko zasjedanje sutra počinje u 10 časova u velikoj sali gradske uprave uz direktan prenos na talasu Radio Trebinja. Naša ekipa posjetila je Gacko, a razgovarali smo sa načelnikom Ognjenom Milinkovićem o situaciji u ovoj hercegovačkoj opštini, novim projektima, ali i o tome kako je Gacko izgledalo ranije. Milinković je istakao da su od starih dugovanja uplatili preko 3 miliona konvertibilnih maraka. Nova gradska pijaca, završetak popločavanja trga, rješavanje pitanja vodovoda samo su neki od projekata koje će u narednom periodu realizovati u opštini Gacko. A kako kaže prvi čovjek ove opštine, za novi izgled Gacka bit će uloženo i u kulturu. Spisat će se tender za izbor firme iz oblasti vodoprivrede koja će uraditi potpunu analizu postojećeg vodovoda i da nam predloži moguće rješenje u smislu rješenja vodosnabdijevanja, trajnog vodosnabdijevanja u opštini Gacko, s tim što moramo da kažemo da ćemo planirati i dogradnju, planirat ćemo i dogradnju vodovodnog sistema za određene mjesne zajednice gdje nemamo vodovodnu mrežu. Planirali smo izgradnju dva važna spomenika na Brljevu ustanicima, vođi ustanka 6. junskog ustanka iz 1941. godine, vojvodi i svešteniku Radojici Perišiću, na Brdu Gat, koje je veoma važno kulturno-istorijsko mjesto u Gacku. Planirali smo izgradnju spomenika, tu ćemo staviti jedan veliki krst, već je projekat završen, krst visine 12 metara, simbolično. Tu imamo malo problem sa Telekomom, oni trebaju da izmjeste svoj stub za stub MTEL-a. Čim oni to urade, krećemo u radove za izradu krsta. Prethodne godine u Gacku je u investicije uloženo oko 2 miliona i 95.000 konvertibilnih maraka. Prošle godine, što svojih sredstava, što zahvaljujući vladi Republike Srpske i gospodinu srpskom članu predsjedništva, gospodinu Miloradu Dodiku, uspjeli da dobijemo određeni broj sredstava i sa republičkog nivoa, i to je značajno, i mi smo prošle godine samo u investicije dali oko 2 miliona i 95 hiljada maraka.
i još imamo rezervisana sredstva vlade Republike Srpske koja su namijenjena za stambenu izgradnju za mlade bračne parove oko 500.000 maraka i to je za 2021. godinu 2.595.000 maraka. Preduzeća Komus i Vodovod iz Gacka su lani prvi put poslovala pozitivno poslije 10 godina negativnog poslovanja. Prvenstveno radom tih ljudi u uprave ta dva preduzeća i uz pomoć opštine uspjeli su da stanu, da kažem, na svoje noge i da posluju pozitivno prvi put u 2021. godini od zadnjih 10-11 godina. U razgovoru za našu televiziju Milinković se prisjetio kako je Gacko izgledalo kada je on došao na čelo ove hercegovačke opštine. Došao sam malo u nezavidnu situaciju, opština je bila u veoma nezavidnom položaju sa velikim dugovanjima, nije isplaćeno bio dosta plata i radnicima u opštinskoj administraciji i platama i radnicima u okolnim ovim opštinskim ustanovama. Tako da moram da istaknem da je prvo ono što smo radili, uveli smo finansijsku disciplinu u opštini. Isplaćene su sve plate zaposlenima u zakasnjele. Ono što smo zatekli prije godinu i pol dana je oko 12 miliona maraka, nešto malo više kratkoročnih i dugoročnih obaveza opštine Gacko. Milinković je napomenuo da su od starih dugovanja uplatili preko 3 miliona konvertibilnih maraka, naglasivši da je težak period iza njih. Danas se obilježava Dan slovenske pismenosti koji je ustanovljen u čast solunske braće Ćirila i Metodija, tvoraca prvog slovenskog pisma glagoljice. Ovaj dan obilježava i Trebinjsko udruženje Ćirilica koje svojim djelovanjem radi na očuvanju srpskog jezika i pisma. Tim povodom u kulturnom centru će biti održano i predavanje doktora Darka Đoga pod nazivom Zimonjića zavjet, otpor i žrtva u srpskom identitetu. Udruženje Ćirilica iz Trebinja, otkako je osnovano, nastoji da ukaže na značaj Ćirilice i njenog očuvanja kao identitetskog pisma srpskog naroda. Iako je u vremenu kada je udruženje osnovano, Ćirilica mnogo manje bila zastupljena na području grada, danas je to stanje nešto bolje. I raduje nas to što ne samo Trebinje, nego je nekako čitava Republika Srpska posljednje vrijeme dosta posvetila tom pitanju. Vrlo nam je bitno zato što u ovoj prosto mogućnosti da se bira između latinice i ćirilice, mali broj ljudi će se odlučiti da napravi recimo ćiriličnu reklamu, da recimo napravi sajt na ćirilici, veoma ih je mali broj, raduje nas to da se to poboljšava. Međutim, poenta je u tome da ljudi jednostavno ne obrate pažnju. Koriste ćirilicu privatno, ali kada je u pitanju neka javna sfera, tu je ima veoma malo i upravo to hoćemo da promijenimo. Predsjednica udruženja Ćirilica je istakla da je neophodno da se svake godine sjetimo koliko je duga tradicija korištenja Ćirilice upravo na ovaj dan. Najbolji način da sačuvamo svoje pismo jeste da krenemo od djece i mladih kojima ćemo podići svijest o značaju Ćirilice kroz obrazovni sistem, ali i medije. Danas je veoma mali broj medijskih kuća koje vode računa o pismu, što je apsurd. Znate, naročito u Srbiji gdje je Ćirilica zvanično pismo koje bi trebalo da bude u upotrebi obavezno, u javnoj upotrebi, a to se ne dešava. Prosto to šalje lošu poruku deci prvenstveno i mislim da je to ključno. Veći broj časova srpskog jezika i prosto tretiranje jezika u medijima na pravi način. Osim predavanja profesora Darka Đoga koje je najavljeno za 20 časova u kulturnom centru, udruženje Ćirilica je povodom Dana slovenske pismenosti organizovalo i podjelu letaka s ugrađanima sa porukama o Ćirilici, dok je za najmlađe priređen probni časopis koji bi trebalo da izlazi jednom godišnje na praznik Svetog Ćirila i Metodija. U Republici Srpskoj u posljednje 24 sata izvršeno je testiranje 94 laboratorijska uzorka, a virus korona potvrđen je kod 6 osoba. Radi se o 3 muškarca i 3 žene, od kojih je jedna osoba mlađe, 3 srednje i 2 osobe starije životne dobi.
Prema mjestu prebivališta tri osobe su iz Teslića, dvije iz Banja Luke i jedna iz Bijeljine. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. U nastavku slijeda ostale vijesti iz naše regije. Dosadašnji predsjednik sindikata Rite Gacko Željko Tepavčević ponovo izabran za predsjednika na izborima koji su juče održani u prostorijama tog preduzeća. U proceduri tajnog glasanja od ukupnog broja od 1333 glasača Tepavčević je dobio 886 glasova. U trci za predsjednika sindikata Rite Gacko učestvovali su još Obren Nikolić, Boško Košutić i Dejan Bjeloglav. Tepavčević je istakao da su izbori protekli u demokratskoj atmosferi, te da je u sindikalni odbor RITE-a od 13 članova izabrano 6 novih, kao i da je u novi saziv Skupštine izabrano mnogo mladih ljudi. On je kazao da će u narednom periodu, koji će biti pun izazova, sindikat Rite Gacko raditi na očuvanju radnih mjesta, kao i na očuvanju i na unapređenju proizvodnje. Današnji praznik Svetog Cirila i Metodija termoelektrane Gacko obilježavaju kao krsnu slavu. Svečanosti su počele u 11 časova polaganjem cvijeća na spomen obilježju poginulim radnicima ovog kolektiva u proteklom otadžbinskom ratu. Ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Igor Kalabuhov i načelnik opštine Veselin Vujović posjetili su rusko vojničko groblje u Bileći i položili vijence na spomen stradalim ruskim vojnicima i dobrovoljcima u proteklim ratovima. Tokom posjete načelnik Vujović i ambasador Kalabuhov razgovarali su o mogućnostima saradnje na svim poljima dva bratska naroda. U Muzeju Hercegovine u Trebinju sutra se od 20 časova otvara izložba u grofi Savi Lukinom Vladisavljeviću Raguzinskom, diplomati cara Petra Velikog koji je formirao rusku spoljnu obavještajnu službu. Razgraničio rusko i kinesko carstvo, aktivno učestvovao u vojnim operacijama ruskog carstva i realizovao potpisivanje mira sa Turskom. Period pandemije virusa korona bio je veoma stresan za ljude i ostavio je velike posljedice po mentalno zdravlje. Ako se tome pridruži period kroz koji su građani prošli od rata i nakon rata, onda je taj broj procenat u Srpskoj izuzetno visok, zbog čega je važno povezivanje svih profesionalaca i ustanova koje pružaju usluge mentalnog zdravlja. Ovo je poručeno sa simpozijuma za rukovodioce zdravstvenih ustanova u Srpskoj o temi budućnost zdravlja u zajednici i izazovi i prioriteti do 2030. godine koji se održava u Banja Luci, a u okviru projekta mentalnog zdravlja u Bosni i Hercegovini. Iako u Republici Srpskoj nije rađeno istraživanje o stanju mentalnog zdravlja ljudi poslije pandemije, komparativno se mogu koristiti najnovi rezultati Srbije prema kojima svaki 15. građanin ima post-covid smetnje u mentalnom zdravlju. Rezultati pokazuju da je tokom pandemije povećan procenat kada je riječ o konzumiranju alkohola, što je bio jedan od načina bježanja od stresa. Svaka osoba koja je prošla kroz taj period gdje su članovi porodice iznenada umirali, gdje su teško razboljevali se, svakako da nosi traume koje možemo jednostavno okarakterisati kao posttraumatski stresni poremećaj. Ali ono što je svakako za razmišljanje u narednom periodu o čemu ćemo gledati i kako ćemo raditi i kako ćemo se u tom pravcu usmjeriti, to je i u Srbiji se pokazalo kroz ova istraživanja povećan procenat alkoholizma. Iz Instituta za populaciju i razvoj kažu da je niz faktora uticao na to da naše mentalno zdravlje nije kako bi trebalo da bude, ali daleko od toga da su rezultati u Bosni i Hercegovini lošiji od nekih evropskih ili regionalnih. Sve je uticalo naravno i pandemija i loši ekonomski uslovi i svi faktori kao što su obrazovanje, zapošljavanje i tako dalje koji utiču na mentalno zdravlje i pojedinca i porodice. I to je na čemu u stvari Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite jako insistira u ovom periodu. Predstavnici domova zdravlja koji imaju centre za mentalno zdravlje kažu da je povećan obim posla. Smatraju ključnim da se veliki dio usluga kada je riječ o mentalnom zdravlju obavi na primarnom nivou kako bi bilo olakšano ustanovama sekundarnog i tercijalnog nivoa. 2019. smo imali blagi pad broja usluga, ali u 2020. i 2021. taj broj usluga se povećao. Opet je karakteristično za određene vrste usluga, recimo broj kućnih posjeta i broj
javljanja u ambulantu se smanjuje zato što su bili, ustanove su bile djelimično zatvorene, ali se povećao recimo broj hospitalizacija jer su pacijenti se javljali na neka druga mjesta, znači ne kroz primarnu zdravstvenu zaštitu, nego se direktno obraćali sekundarnim i tercijalnim nivoima zdravstva. Doba pandemije, Centar za mentalno zdravlje je bio uključen u rad higijensko-epidemiološke službe gdje smo davali podršku stanovništvu, a samim tim i radnicima higijensko-epidemiološke službe. Tako da ja iskreno mogu reći da je povećan broj pacijenata i ne samo organskih promjena koji smo svi svjedoci gerijatrijske populacije, nego i djece i omladine. Zbog svega navedenog iz Ministarstva zdravlja ističu važnost povezivanja svih profesionalaca i usluga koje pružaju usluge mentalnog zdravlja, te naglašavaju da je u Srpskoj urađeno dosta posla kada je riječ o zakonskoj legislativi. Usvojeni su Zakon za zaštitu mentalnog zdravlja, Strategija razvoja mentalnog zdravlja do 2030. godine, te niz podzakonskih akata koji praktično definišu određene zakonske odredbe. Kakvo nas vrijeme očekuje, saznajte u nastavku. Danas na sjeveru i zapadu umjereno oblačno, u ostalim predjelima pretežno sunčano. Ujutru na istoku oko rijeka ponegdje prolazna magla. Oblačnost se premješta sa zapada ka istoku uz moguću kratkotrajnu kišu i pljuskove samo ponegdje na sjeveru i istoku. Popodne pretežno sunčano i sve toplije. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, na sjeveru promjenljiv. Maksimalna temperatura vazduha od 27 do 32, u višim predjelima od 23 stepena. Sutra pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme. Popodne i uveče razvoj oblaka uz moguće kratkotrajne pljuskove samo ponegdje u sjevernim predjelima. Minimalna temperatura vazduha od 15 do 20 stepeni, u višim predjelima od 10 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 28 do 34, u višim predjelima od 23 stepena. Došli smo do kraja današnjeg izdanja vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana.